Mreža za afirmaciju nevladinog sektora počela je novu kampanju u borbi protiv korupcije, u čijem fokusu je nezakonito obogaćenje javnih funkcionera. Mans skreće pažnju na to da smo došli u situaciju da naši ministri žive maltene od vazduha, da su im supruge toliko štedljive da uspijevaju da vrate milionske kredite od svojih zvaničnih skromnih plata, a da za to, kažu, niko ne snosi odgovornost. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora počela je kampanju za kriminalizaciju nezakonitog bogaćenja javnih funkcionera, a izvršna direktorka te nevladine organizacije Vana Ćalović poručila je da javni funkcioneri treba da stanu iza imovine koju prijave pod punom krivičnom odgovornošću. Evo i što ih je podstaklo na akciju. Je vrlo važno da se sjetimo 2005. godine, dakle prije nekih 10 godina, usvojen je zakon o konfliktu interesa kada su naši javni funkcioneri po prvi put prijavili svoju imovinu. Sudeći prema njihovim tadašnjim izjavama o prihodima i imovini, gotovo cijela tadašnja vlada je živjela na ivici ili ispod granice apsolutnog siromaštva. Dakle, maltene članovi njihovih porodica su bili gladni. U međuvremenu, sa godinama, oni su polako počeli da legalizuju jedan dio te svoje imovine, pa smo došli u situaciju da neki javni funkcioneri, posebno neki ministri, žive maltene od vazduha, da su im supruge toliko štedljive da uspijevaju da vrate milionske kredite od svojih izuzetno zvaničnih skromnih plata, a da opet za to niko ne snosi odgovornost i da nijedna državna institucija se ne bavi sadržajem tih prijava. Ona je kazala da je cilj kampanje informisanje građana da izvrše pritisak na institucije, u ovom slučaju Skupštinu, da usvoji taj zakon i sa druge strane da ih pozovu da prijave nezakonito obogaćenje. Dejan Milovac je kazao da će građani biti u mogućnosti da i putem Vibera šalju i video zapise, dokumente i fotografije da pojačaju svoju prijavu. On je naglasio da su posebno vodili računa o sigurnosti građana koji prijavljuju korupciju. Upravo zbog toga je MANS osmislio sigurnu online platformu. Na sajtu www.prijavikorupciju.me svi oni koji žele privatnost prilikom prijave sada mogu prijaviti slučajeve putem tog servisa koji je potpuno bezbedan, koji njima garantuje potpuno anonimnost i ne samo to, nego garantuje zaštitu svih onih podataka koje su nam dostavili, imajući u vidu da se svi podaci skladište na serveru koji je van Crne Gore. Kampanja će, kako su kazali u Mansu, biti organizovana u svim crnogorskim opštinama koje će njihovi predstavnici obići do kraja sedmice. Ovaj projekat podržali su Evropska unija preko delegacije u Podgorici, ambasada Sjedinjenih Američkih Država, kao i Balkan Trust i Evropska komisija preko Transparency Internationala.